stigli tamo, gledaj naprijed. Slavi! Sad čekaj ga malo, Đuro, Neno! Jedan od tri pogotka Strahinje Travara, koji je uz Nemanju Grujičića najefikasniji u ekipi Metaloplastike i Žikice Milosavljević je postigao tri pogotka, ali čini se da u posljednjih desetak minuta gosti ne koriste iskusnog Milosavljevića na pravi način. Ponovno ste videli Mileta Isakovića, direktor Metaloplastike, i faktički od njegovog dolaska, njegovog i dolaska Slavka Novakovića u klub 2008. krenuo i bolji period za Metaloplastiku. Još jedna odbrana Darka Arsića, sada je pročito zamisao Janje Vojvodića. Brz napad za Metaloplastiku. Sjajan, sjajan je bio napad. Završio ga je Grujičić. Doneo izjednačenje ponovo Metaloplastici. Nije puno potrebala prednost Vrbasa. Vojvodić do Karanovića nisu iskoristili domaći na pravi način ovaj time-out. Identična realizacija obe ekipe. 57%. Karanović, Vojvodić, Perović. A sada ponovo greška. Fazi napada. Olako su sada odigrali ova dva napada. Domaći, ponovo brz napad. Grujičić, Obradović. Kombinu njih dvojica. Lopti ide do Žikice Milosavljevića i sigurno Žikice Milosavljević. Bez greške igra 41-godišnji igrač Metaloplastike Žikice Milosavljević, koji je ponikao u Dinamo iz Pančeva. Prošle sezone je igrao za taj klub. Svi su tada mislili u rukometnom svetu da će se Žikica Milosavljević oprostiti u dresu Pančevaca, ali evo, novi izazov za njega. Kaže da je zadovoljstvo raditi sa ovako ambicioznim momcima i dobio priliku da igra i na međunarodni sceni. Vratio se Damjanović u postavu Vrbasa. Karanović ponovo za malo da preseče njegovu loptu. Miloš Mitrović, nova odbrana Arsić. Sada je golman Metaloplastike, pokazuje da je jedan od najkvalitetnijih u našoj ligi. Nekoliko grešaka Vrbasa u fazi napada i ponovo prilika za Metaloplastiku da dođe do dva gola prednosti. Kankaroš se vraća u igru na poziciju Piotmena. Travar u novom napadu, sjajni Travar. Sjajni Travar za sada. Odlično igra. Momak ponikao Jugoviću. Ponovo dva gola prednosti za Metaloplastiku. S druge strane, brz prodor Karanovića, 9 metara sa sira. Signaliziraju sada Kiprani da se obriše parket u ovoj situaciji. Ima tamo da se Obradović žali na povredu. Za sada zaista tvrda i borbena utakmica, ali granicama fair i korektne borbe nije bilo mnogo ni čarki. To i očekujemo od pre svega sportskih prijatelja iz Vrbasa i Metaloplastike. Krepalo vremena još minuti 37 sekundi. Značajan period na koji način će se otići na odmor. Vrbas u prilici da smanji prednost. Sančanin, Janja Vojvodić, Damjanović, asistencija za Delibašića, neuspešna, brza kontra s druge strane. I brani sjajno Radulović, još jednom pokušaj Miloša Mitrovića. Karanović, Delibašić, još jednom promašuje, ali ipak dva minuta. Ipak dva minuta sada dobije isključenje Bogdan Medurić. Ali će biti lopta za Metaloplastiku. Sudije su procenile da je prekršaj bio pre ovog pokušaja šuta, na kraju presudile loptu za Metaloplastiku. Gledamo još jednom sjajnu odbranu Radovana Dulovića. Je bio ovde precizan Delibašić i propustio priliku da smanji prednost Metaloplastike, koja je sad u ovim trenucima, iako sa igračem manjim priliku, dođe ponovo do +3. Poslije minut prvog poluvremena. Sjajan pokušaj Grujičića, uspešan pokušaj Grujičića u situaciji kada su Čapšani imali igrača manje. Iznudio je Grujičić sada i isključenje. Prekršaj je bio za Delibašića. Maksimalno loše su sada odigrali ovaj finiš prvog poluvremena domaći.
ali ipak imaju poslednjih 35 sekundi da odu na odmor sa manjim zaostatkom. Trenutno plus 3 za Metaloplastiku. Vojvodić, Damjanović kombinuju njih dvojica, lakše su uključio i Sančanin i sjajno završio akciju. Isti broj igrača je bio na parketu, Sančanin je odlično iskoristio rupu odbrane Metaloplastike koja ima poslednjih 12 sekundi da završi prvo poluvreme. Travar, Grujičić ne uspeva da se pravi način oslobodi čuvara i ovo će biti sve što smo videli u prvom poluvremenu, još će samo imati gosti priliku da izvedu deveterac. Trenutno imaju dva gola prednosti. Vidjet ćemo šta može Obradović u ovoj situaciji. Ipak loptu prepušta Travaru. Ovo su gotovo nemoguće situacije, ali sada ćemo vidjeti šta možemo očekujemo. Upravo tako, nije mogao Travar ništa protiv visokog bloka domaćih. Plus 2 za Metaloplastiku posle prvih 30 minuta. U jednom momentu se činilo da će Vrbas preokrenuti rezultat, maksimalnih plus 4 su imali gosti tokom prvog poluvremena. Na kraju ipak samo dva gola prednosti. Je sada zadovoljan trener gostiju Slavko Novaković. Ali vidjet ćemo, još je 30 minuta da se igra, ali ponavljam još jednom, ovo je samo prvi susret ovog dvomeča kojem ćemo vidjeti ko od naših predstavnika nastavlja takmičenje u osmini finala Challenge Cup. U prvom poluvremenu najefikasniji pojedinac je bio Strahinja Travar uz Žikicu Milosavljevića koji su postavili po 4, a i ipak Grujičić sa 5 pogodaka bez jednog promašaja. Najefikasniji u gostujećoj ekipi i uopšte na meču. Kod domaćih po 2 pogodka Karanović, Komnenović, Damjanović, Sančanin i Miloš Milić. Radule Odulović sa 8 odbrana je bio izuzetno istaknut. Vidjet ćemo kako će braniti u nastavu. Ponovo smo slikom u Centru za fizičku kulturu Drago Jogović u Brvasu za 10 minuta.
jedno kola od njeni par. A od koji si novac sam kupio kola? Bolje te vidi, da, da, da. To ti kaže. Prijemi ga. Samo ti govori Kitonja i to, da. Da, Peco. Gledači, poštovani gledalci, ponovo iz Centra za fizičku kulturu. Drago Jovović očekuje nas drugo polovreme utakmice Vrbas Metaloplastika. Gosti posle prvih 30 minuta imaju dva gola prednosti. U prvom duelu trećeg kola kupa izazivača. Dva naše predstavnika voljom žreba su se našli jedan preko puta drugog u borbi za osminu finala trećeg po rangu takmičenja evropskog formata. Metaloplastika tokom prvih 30 minuta imala prednost i do 4 pogotka, pre svega zahvaljujući odličnoj igri Grujičića koji je postigao 5 pogodaka. Svakako su veliki doprinos dali i Travar i Milosavljević koji su se 4 puta upisali u listu strelaca. Radulović je bio dobar na golu Vrbasa sa 8 odbrana, ali loš procenat šuta bekova Vrbasa sa 9 metara, samo 27% ih je koštao da se vrate ozbiljnije u prvom poluvremenu. Imali su prednost od jednog gola sredinom prvih 30 minuta, ali na kraju Metaloplastika ipak otišla na odmor sa dva gola prednosti. Gosti su i bili blagi favoriti u oči susreta, pre svega zbog povrede Miloša Orbovića, desnog beka Vrbasa, bivšeg juniorskog reprezentativca naše zemlje, koji je nedostajao domaćima na ovoj utakmici zbog upale tetiva ramena, zbog koje će morati da odsustvuje nekih mesec dana. Grujičić bez greške odigrao prvo poluvreme. Mama koji ima iskustvo igranja i u Ligi šampiona sa Crvenom zvezdom. 2006. godine igrao za Crveno-Belo. Vladimir Vojvodić za sada ne može da bude u potpunosti zadovoljan igrom svojih igrača, koji su u dobrom delu prvog poluvremena sjajno koristili greške Metaloplastike i kažnjavali ih kontranapadima, ali na kraju ipak prednost na strani izabranika Slavka Novakovića. Revanš je na programu za 7 dana u Šapcu. Metaloplastika i Jamnici uzmušta u ovu sezonu i dvostruki prvak Evrope iz 85. i 86. godine. 7 puta prvak Jugoslavije, 4 puta osvajač kupa. Pokazuje da može da se vrati na veliku scenu. Prvi napad u drugom poluvremenu za Vrbas, obe ekipe sa igračom manje na parketu. Vojvodić, Sančanin, njih dvojica sada kombinuju. Uključuje sada Vojvodić u akciju Damjanovića, pokušava solo prodorom. Nikola Damjanović, koji je pozemljen igrač iz Vojvodine tokom ove sezone, nije imao mesta u redovima našeg šampiona. Vidjet ćemo da li je to bila ispravna odluka ili ne. Zavisit će od toga kako će nekadašnji juniorski reprezentativac naše zemlje da odigra u dresu Vrbasa.
nova greška Vrbasa, Metaloplastika je ponovo u napadu. Kankaraš kombinuje sa Obradovićem, Grujičić, Milosavljević, dvojica su bili u najzapaženijima u dresu Metaloplastike, uz Travara koji se sada vratio u igru. Metaloplastike ima igrača više, Travar, sjajan odres Travara, nije mogao ništa Vladan Vlajsavljević koji je sada na golu Vrbasa. Metaloplastika je iskoristila na pravi način igrača više i došla do tri gola prednosti. Vrbas za 5 sekundi kompletan. Metaloplastika igra sada duboko zonu. Napadu Vrbasa sada i Vuk Perović. Poziciji desnog krila. Vojvodić je pokušao da asistira do Sančanina. Bio je fauliran, bit će deveterac za Vrbasa. Domaći su imali podršku, sada i više od 1000 ljudi. Vrbasu ponovo je pokušao, Damjanović nije bio precizan. Nova akcija, novi napad za Metaloplastiku. Grujičić kombinuje sa Obradovićem. Sada se u akciju uključuje i kapitan Miloš Mitrović. Ipak će biti pozicioni napad. Strahinje Travar ponovo u napadačkoj formaciji Metaloplastike. 5-1 u odbrani igre Vrba s ovim trenucima. Grujičić, Travar, odlična asistencija, sjajno su ovo odigrali gosti. Završio je akciju na pravi način kapitan Metaloplastike Miloš Mitrović. Mnogo bolji početak drugog poluvremena Metaloplastike. Ne uspevaju domaći na pravi način da izgrade poziciju. Karanović, Vojvodića, Damjanović, sporili su sada igru domaći. Vidimo sada neopreznost Karanovića, jeftina greška za Vrbas. Napravio je nekadašnji igrač Metaloplastike. Vrbas u izgubljenim loptama 11-7, 4 više i otud ovih 4 gola prednosti za Metaloplastiku. Travar, Obradović kombinuju sa Grujičićem. Akcija za desnog beka Metaloplastike, ovoga puta izblokiran. Odlični su odbrani bili Damjanović i Sančanin, centralnim pozicijama. Travar, Grujičić, Obradović, cvira se sada gaženje golmanskog prostora. Kankarašu, brza kontra na drugoj strani i sjajna sada odbrana Arsića. Odlično je reagovao sada Arsić, pročitao po prvi put na ovoj utakmici Komnenića. Ne uspevaju sada domaći da postignu ni jedan pogodak za 4 minuta u drugom poluvremenu. Ovo je bila idealna prilika za Komnenića, ali ipak lopta ponovo za Vrbasa. Ne odustaje Metaloplastika od zone 5-1. Pokušavaju na taj način da isključe Janju Vojvodića. Sada je Damjanović bio u prodoru, nije sviran prekršaj. Kiparski arbitri su dozvolili da se igra nastavi. Sada polu kontra na drugoj strani, nije bio siguran. Nisu bili sigurni iz Metaloplastike. Na drugoj strani ponovo sjajno brani Arsić, ali ovoga puta ne. Nije mogao da odbrani i ovaj pokušaj Nikole Damjanovića. Odlični golman Darko Arsić. Ovo je bio treći pogodak Nikole Damjanovića. Vidimo još jednom tu situaciju. Ponovo Metaloplastika u napadu. Sada Obradović uglavnom igra na poziciji srednjeg beka. Travar je na poziciji levog. Lopta do Kankaraša, svira se prekušaj za 9 metara. Travar i Kankaraš, dvojec koji je ovog leta došao iz Jugovića u Metaloplastiku. Sada jeftina greška na drugoj strani. Neoprezan je bio Miloš Mitrović. Vrbas ponovo u prilici da smanji prednost Metaloplastike. Janja Vojvodić, odlična asistencija i sjajni završetak akcije. Vuk Perović je bio egzekutor ove odlične akcije koju je kreirao Janja Vojvodić. Vidimo to još jednom, pravovremena asistencija. Nemoćan je bio na kraju Arsić. Ponovo samo
plus 2, kažem samo plus 2, pošto je Metaloplastika imala priliku da povede i sa 5 golova razlike. Grujičić, Obradović, Travar, Mitrović. Svira se sada prekršaj u fazi napada za Kankaraša. Ponovo loša serija za Metaloplastiku. Vrba su u prilici da smanji. Sjajno koristi sada priliku Đuro Karanović. Odličan skok šut bivšeg juniorskog reprezentativca naše zemlje, koji je sa našim nacionalnim timom učestvovao na evropskom prvenstvu 2008. godine. 25-godišnja koji, kažem, još jednom vratio se ovog leta iz redova upravo Metaloplastike. Promena sada u fazi napada Metaloplastike. Otišao je Obradović na klupu. Dragaš je ušao na poziciju levog beka. Još jedan prodor Travara, ali sada brani odlično Vladan Vlajsavljević, kapiten domaćih. Sigurno u ovoj situaciji Damjanović u brzoj kontri. Sjajna asistencija za Sančanina. Serija Vrba se i dalje traje. 17-13 je bilo pre samo 2 minuta. 38. minut. Rezultat izjednačen. 4-1 za Vrbas u poslednjih 5 minuta. Metaloplastika ne nalazi sada pravo rešenje za ovu odbranu. 6-0 Vrbasa. Grujičić kombinuje sa Dragašom. Ispada lopta, ali ipak dolazi do Mitrovića. Kombinuje sada njih dvojica sa Grujičićem i sjajan Grujičić. Grujičić je nezaustavljiv na ovoj utakmici. Ne uspevaju da ga zadrže domaći. Samo jedan promašaj je imao. Ovo je bio njegov šesti pogodak. Ponovo Metaloplastika vodi. Izlazi sada Sančanin na poziciju pivotmena će Miloš Milić, koji je odlično igra u prvom poluvremenu. Metaloplastika ne odustaje od zone 5-1. Janja Vojvodić sada sviranje prekršaja Žikice Milosavljevića. 9 terac za domaće. Obudila se publika sada u potpunosti. Videli su da je ovo trenutak kada domaći zaslužuju podršku. Janja Vojvodić sada nije uspeo da savlada Arsića. Ide brz napad gostiju i ponovo je Grujičić. Kažem još jednom, odlična igra Grujičića. 7. pogodak u samo jedan promašaj, ponovo plus 2 za Metaloplastiku. Tadašnji juniorski reprezentativac Crne Gore igra odlično na večerašnjem susretu. Nije bio sjajni u derbi susretu pre 2 sedmice protiv Niškog Železničara, koju je Metaloplastika ubedljivo dobila 31-22. I tako došlo do treće pozicije na tabeli. Ove godine se igra takav sistem takmičenja u domaćoj ligi da uz Partizan i Vojvodinu, koji nastupaju u SEHA ligi, 4 ekipe iz ligaškog dela takmičenja će u play-off, ostali će u play-out. Vrbas trenutno 8. Metaloplastika 3. Sjajna odbrana Asića sada. Ponovo prilika za brz napad, ali sada greška. Medurić ispustio loptu. Lučić sada predvodi napad Vrbasa. Zastao je, sačekao Karanovića. Biće opozicioni napad. Nastavak napada za 60 sekundi. Janja Vojvodić na terenu, a njegov otac na klupi, Vladimir Vojvodić, zatražio je minut odmora. S druge strane, i Slavko Novaković ima mnogo toga da kaže svojim igračima. To sad i počeo, pa onda uhvatite. Kad imate ovako, gledaj sad, te stopne. Ovaj Đurova izlaži kao kondicija, da kao igra i šest minuta. Kakara, samo se malo polako i ovamo krenje, bit će svako igranje, jedan levo sad, ili dva, jedan levo, duko levo, bit će šansa na to. Kad bude, kad dođeš tu napad, kad stane on na levo beka, ti stani na srednje beka. Odigle, odvlače, Đuro, Čuli ste da i u ovom time-outu Metaloplastike u Slavka Novakovića glavnu reč ima direktor kluba, legenda našeg rukometa, Mile Isaković. Njegovi savjeti su dragoceni. Najbolji strelac u istoriji Metaloplastike, čovjek koji je nosilac nacionalnog priznanja,
osvojenog zaslugama u onoj generaciji vanzemaljaca, kako su ih zvali, sa sredine 80-ih koja je dominirala u svetskom rukometu. Novi napad Vrbasa. Lučić sada na poziciji srednjeg beka umesto Janje Vojvodića. Damjanović igra na poziciji levog beka. Pokušava sada solo akcijom, nije bio sigurno. Nije sada na pravi način odreagovao i sada brza kontra. Brza kontra Metaloplastike. Žikica Milosavljević u prodoru. Zaustavio ga je Đuro Karanović. Još jednom će se obrisati parket. Sudije Argiridis i Mutas su na trenutak zaustavili susret tamo da se izvrši izmena u redovima domaćih, nezadovoljnim učinkom Damjanovića. Trener Vojvodić na parket vraća Nikolu Perovića. Nikola Perović i povređeni Miloš Orbović su tokom prošle sezone dva ili tri navrata bili u trenažnom centru Rukometnog saveza Srbije. Pokušali su tada selektor i trener u našem stručnom štabu reprezentacije Vesene Vuković i Adna Jordović da isprobaju igrače iz domaće lige i tada su i Orbović i Perović našli svoje mesto. Sjajna sada asistencija, ali još jedna odbrana Vlaisavljevića. Prozvao je nameru Žikice Milosavljevića da brza kontra na drugoj strani i sada promašaj. Sada promašaj, bio je u idealnoj poziciji Vukašin Vojvodić, najiskusniji igrač Vrbasa, 36-godišnja, koji je takođe 97. godine nastupao za Vrbas u kupu gradova protiv italijanskog Forst Brixena. A 2007. i 2008. Vukašin Vojvodić je bio član italijanskog Komersana. Novi napad za Metaloplastiku. Travar, Dragaš, kombinuju sa Mitrovićem. Grujičić sada nije uspeo da savlada Vlaisavljevića. Prilika za brz napad Vrbasa. Odlična asistencija i ovo je bila laka realizacija za Milića. Sjajno istračio kontru 31-godišnjak u dresu Vrbasa, koji je tokom svoje karijere imao značajnu ulogu i u ekipi Jugovića. Ponovo plus jedan za Metaloplastiku. Ako nešto savršeno funkcioniše tokom ovog meča u timu Vrbasa, to je svakako igra na kontranapade. Veliki procenat realizacije kontri u ovom susretu. Dragaš kombinuje sa Grujičićem. Akciju se uključio i Travar. Ponovo Grujičić do Travara. Ovo nije bio precizan. Pa i Savljević nije imao priliku da interveniše. Sada Lučić do Karanovića. Imali su sada Nikolu Perovića na levoj strani. Nisu to videli. Otuda pozicioni napad za Vrbasa. I dalje loša realizacija domaćih sa 9 metara. Samo 4 gola, 17 pokušaja. Metaloplastika je postigla 12 pogodaka iz 25. Karanović sada fauliran. Biće deveterac. Nije se odlučio Lučić sada da završi napad. Imao je otvorenu situaciju i prostora u odbrani Metaloplastike. Novi napad za domaće. Karanović, Lučić, podignuta je ruka kiparskih arbitara, mora Vrbas brzo da završava napad. Perović do Lučića. Sada će biti potreban brz šut. Preuze odgovornost Nikola Perović i pogodio. Nisu uspeli sada odbrambeni igrači Metaloplastike da zaustave Nikolu Perovića. Pisao se u listu strelaca bivši juniorski reprezentativac naše zemlje. Još jednom smo videli taj pokušaj. Nikola Perović, koji je ovog leta bio u dresu reprezentacije na svetskom juniorskom prvenstvu u Bosni i Hercegovini. Ponovo nerešeno. 44. minut. 19-19. Travar u napadu izblokiran. Ponovo prilika za kontru Vrbasa. Vukašin Vojvodić u napadu. Ispadamo ovako. Ovo je zaista bilo sada neoprezno. I sada na drugoj strani kontru. Miloš Mitrović do Dragaša. Pokušao je akrobatski. Samo 9 metara za Metaloplastiku, kažem samo zato što su imali priliku da iz ovog napada stvore višak, na kraju deveterac. Dragaš odlazi na klupu, ponovo se vraća u napad Nemanja Obradović. 22-godišnja koji je tokom karijere igrao za Napredak, Jagodinu i Inđiju. Upravo sada ima loptu, odigrava do Grujičića,
U akciju se uključuje Žikica Milosavljević. Obradović pokušao stisira do tra... do Kankaraša. Kankaraš foliran. Nema tečnosti sada u igri metaloplastike. Sve se svodi na solo akcije. Prekršaj. Biće podignuta ruka sudije. Travar, Grujičić, asistencija za Kankaraša. Brani Vlajsavljević. Sjajno je branio Radule Radulović u prvom poluvremenu, ali sada Vladan Vlajsavljević nastavlja tu seriju. Brz napad do strane i sjajan potez. Sjajan potez za oduševljenje publike. U Vrbasu Vuk Perović s drugim pogotkom ponovo donosi prednost svoje ekipi. Vidimo još jednom odlično napravljen višak. Na desnoj strani nemoćen je bio Arsić. 45. minut. Vrbas vodi 20-19. Imali su još jednom takvu situaciju domaći da su vodili golom. Razlike u prvom poluvremenu nisu tada dobro odigrali. Vidjet ćemo kako će sada da igre. A vidjet ćemo kako će metaloplastika da odigra pod pritiskom. Grujičić pod prekršajem Vukašina Vojvodića. Agresivno sada igraju domaći u odbrani. Povredu se požalio Sančanin. Nadamo se ne radi nikako ozbiljnije povredi. U pitanju je butni mišić. Kažem, najveći hendikep je odsustvo Miloša Orbovića, cijenog desnog beka. Domaći, to je 13. strelac naše lige sa 4 gola u proseku. Ali za sada se u fazi napada toliko ne oseti njegov nedostatak uz razigrane ostali igrače. Prekršaj u fazi napada, ponovo sviran Branku Kankarašu, ponovo brz napad za Vrbas. Kontra. I ovo će biti 7 metara. Ovo će biti 7 metara uz isključenje Obradovića. Nije bio pogodak. Ali siguran sam da će domaći biti zadovoljni i ovakvim epilogom ove akcije. Milić je bio u prodoru fauliran. Svira se 7 metara. Kristus Mutas je sada pokazao 7 metara. Najstružu kaznu izvodi Vukašin Vojvodić, najiskusniji u redovima Vrbasa. Vojvodić, 1-1 sa Arsićem. Vojvodić siguran. Po prvi put na meču Vrbas vodi sa 2 gola. Razlike je Vukašin Vojvodić postigao svoj drugi pogodak. Vidimo to iz ovog ugla. Nemoćan je bio Arsić u ovoj situaciji. Težak zadatak sada imaju igrači metaloplastike da se igrače manje u napadu pokušaju da postignu pogodak. Kankaraš odlazi na poziciju pivotmena.